Anastasija Aleksandrovski, učenica drugog razreda osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, koja uporedo pohađa prvu godinu muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume, osvojila je drugo mesto i 91 bod na četvrtom međunarodnom pijanističkom takmičenju u Smederevu. Bilo je lepo na takmičenju, svirala sam Matadora, Etidu i Kalipso Rumba. Mislila sam da ću osvojiti prvo mesto, ali konkurencija je bila jaka. Anastasija uči da svira manje od godinu dana i ovo je bilo prvo takmičenje na kome je učestvovala, pa je njen uspeh s tim još veći, a za nastup ju je pripremala profesorka klavira Sonja Prgonjić, koja je također dobila diplomu za ostvarene pedagoške rezultate. Ona dva puta nedeljno dolazi po pola sata, prešla jako puno programa, znači uzimamo literaturu od profesorke Lili Petrović i već je stigla neki nivo C. I uglavnom iz te knjige je svirala i na ovom četvrtom međunarodnom takmičenju u Smederevu, ali ubacivali smo još neku literaturu dodatnu, kao što je Kalipso Rumba, što ste imali priliku da čujete. Takmičenje je organizovano u više kategorija, počevši od osnovne srednje škole do studenata fakulteta, a učestvovao je veliki broj izvođača iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Mađarske, Makedonije i Srbije. Ovo je bila kategorija predkategorija, dakle ni prva kategorija, to su ni baš najmanji, najmlađi učesnici i njena kategorija obuhvatala 2008. i 2009. godište. Anastasija 2009. godište i bila je najmlađa u toj kategoriji. Cilj ovog takmičenja je promovisanje mladih umetnika s namjerom da podstakne izvođačku aktivnost mladih i podigne nivo zainteresovanosti za izvođenje klavirskih kompozicija.